Dobro večer, poštovani gledaoci. U poslednje vrijeme u BiH javnosti spekulira se da na tržištu vlada nestašica peleta. Iz kompanije Ecoline Kovan kao lidera u proizvodnji drvenog peleta javnosti su informirali da nisu tačne informacije o nedostatku peleta na našem tržištu. Ecoline Kovan proizvodni pogodni pelet proizvode punim kapacitetom, a sirovina za proizvodnju odavno je osigurana. Svim korisnicima Ecoline Kovan, kotlova i kamina osigurali smo dostupnost peleta i to po garantiranim cijenama koje se nisu mijenjale još od 2012. godine, poručuju iz Ecoline Kovan. Iz ove kompanije poručuju kako ne postoji razlog za zabrinutost kod njihovih kupaca na području Bosni i Hercegovine. Premijeri Srbije i Bosni i Hercegovine su pak s druge strane na prvom susretu u ovoj godini dogovorili nastavak saradnje na izgradnji infrastrukture koja bi efikasnije povezala dvije zemlje. Jedan od konkretnih projekata koje dvije zemlje planiraju realizirati je brza cesta ili autoput koji bi povezao Sarajevo i Beograd. Srbijanski i bosansko-hercegovački premijer u Beogradu su u vrijeme povišenih tonova i tenzija na relaciji Beograd-Sarajevo-Zagreb razgovarali o mogućnostima daljnje saradnje i unapređenju odnosa. Kako su istakli, dvije zemlje imaju veliki potencijal za saradnju i zajedničke nastupe na stranim tržištima. Ako kod nekoga postoji bojazan bilo kakva od mogućih od nastavka nekakvih političkih sukoba koji bi završili na još lošiji način, u ime vlade Srbije želim da kažem da ćemo apsolutno dati sve od sebe da, rekao bih, okrenemo tu putanju u suprotnom smeru i da najbolji mogući način naše dve zemlje sarađuju. Evropske integracije kao ključni vanjsko-politički elementi za obje zemlje biće jedan od najvažnijih segmenata na kojima će se raditi. Premijer Zvizdić ističe kako će iskustva Srbije biti dobrodošla na našem putu prema članstvu u Evropsku uniju. Obzirom na zajedničke interese koje imamo u regionu i obzirom na vrlo isti ili skoro identičan vanjsko-politički prioritet, a to je članstvo u Evropskoj uniji. Srbija je tu par koraka ispred Bosne i Hercegovine i u prilici je da nam može značajno pomoći prenosom znanja, vještina i iskustava kako bi mi faze koje nas čekaju na putu evropskih integracija, a ponavljam, evropske integracije su za Bosnu i Hercegovinu najvažniji vanjsko-politički prioritet kako bi te faze savladali što prije, što efikasnije i na neki način postali dio ukupne evropske agende našega regiona. Zvizdić također naglašava kako će glavni gradovi Srbije i Bosne i Hercegovine biti povezani novom brzom cestom ili autoputem koji će se graditi na osnovu planova koji će biti zajednički dogovoreni. Fokusirat ćemo se na dva projekta, to je izgradnja jedne brze ceste ili autoputa koji će povezati naša dva glavna grada. Bosna i Hercegovina će vrlo brzo, narednih 30 dana, odlučiti koja je to trasa koju ćemo ponuditi, naravno, uvaženim predstavnicima Vlade Republike Srbije i nadam se da ćemo se vrlo brzo dogovoriti i o samoj trasi, a onda ćemo biti u prilici da na bazi naših jasnih odluka pozovemo i kreditore i investitore da nam pomognu u realizaciji tako važnog projekta koji će povezati naše dvije države. U istu ravan ili sa istim prioritetom, u istu ravan stavljamo i pitanje povezanosti Bosne i Hercegovine i Srbije, odnosno Sarajeva i Beograda željezničkom prugom, a onda preko Beograda sa Budimpeštom i kompletnom centralnom Evropom kako bi unaprijedili promet roba, ljudi i kapitala. Aleksandar Vučić je najavio da će se nastaviti i ekonomska saradnja zemalja kroz bilateralne i trilateralne odnose, a nova aktivnost će se dogoditi iduće sedmice kada će ministri trgovine Ljajić i Šarović putovati u Saudijsku Arabiju. Vučić i Zvizdić su također komentirali uvođenje sankcija Miloradu Dodiku. Vučić je ponovio stav srbijanskih vlasti kako neće uvesti sankcije Dodiku, dok Zvizdić ističe kako je uvođenje sankcija bio očekivan potez SAD-a. Dakle, mi poštujemo Dejtonski mirovni ugovor, poštujemo ustav Bosne i Hercegovine kojim je definirana Bosna i Hercegovina kao zemlja koja ima svoj teritorijalni integritet, suverenitet, međunarodno-pravni subjektivitet. Unutar nje se nalaze dvije političko-administrativne jedinice, odnosno dva entiteta. Evropski smo opredijeljeni i svako ko permanentno radi na ugrožavanju takvih baznih ciljeva ili ustavnih rješenja u Bosni i Hercegovini, naravno da u jednom trenutku doživi status sankcija kao što je to bio slučaj sa gospodinom Dodikom.
u teškoj situaciji zato što kada izlazim pred vas sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom, nikada ne želim da kritikujem bilo koga iz Sarajeva. Isto tako neću da govorim ni jednu ružnu reč o Miloradu Dodiku pred predstavnicima Sarajeva. Ne moram uvek da sam saglasan sa svim njegovim odlukama, niti on mora da je saglasan sa mojim odlukama i čini mi se da uvek o tome javno, neskriveno govorimo i na veoma fair i pošten način. Srbija se neće priključiti sankcijama, da budem sasvim otvoren. Dva su osnovna razloga. Prvi je razlog taj što smatramo da sankcije ne donose nikakvo rešenje, a drugi je razlog taj da postoji odluka u srpskoj vladi koja je, rekao bih, više prećutna i odluka između različitih predstavnika srpskog naroda koji žive u Republici Srpskoj, Srbiji, ali i u drugim delovima u regionu, da nam se nikada više ne ponovi vreme iz 90. godina kada smo jedni drugima postavljali blokade na Drini ili nešto slično radili. Dakle, možemo da budemo ovakvi i onakvi, to se u budućnosti neće ponoviti. Tako da, prosto mislim da je to s naše strane odgovoran stav, a ne želimo da se mešamo u unutrašnje odnose u Bosni i Hercegovini. Poštujemo Bosnu i Hercegovinu kao državu, kao što poštujemo Republiku Srpsku kao entitet unutar Bosne i Hercegovine. Evropski parlament bi polovinom februara trebao raspravljati o novoj rezoluciji o Bosni i Hercegovini. Novom rezolucijom bi se ukazalo na loše i dobre stvari koje su se desile u našoj zemlji u prošloj godini, ali isto tako bi se pozvalo i na akcije koje bi se trebale dogoditi i ove godine. Evropski parlament bi na narednoj sjednici 13. februara trebao raspravljati o novoj rezoluciji o Bosni i Hercegovini. Prijedlog rezolucije parlamentu na usvajanje šalje stalni izvjestilac za Bosnu i Hercegovinu Kristijan Danpreda. U prijedlogu rezolucije ističu se brojne pozitivne i negativne stvari koje su se desile u Bosni i Hercegovini u prethodnom periodu. Pozdravlja činjenicu da vijeće razmatra zahtjev Bosni i Hercegovine za članstvo u Evropsku uniju i sa zanimanjem iščekuje mišljenje komisije o utemeljenosti tog zahtjeva. Poziva mjerodavne vlasti u Bosni i Hercegovini na svim razinama da sarađuju i međusobno se usklađuju u sudjelovanju u postupku davanja mišljenja komisije tako što će na upite komisije pružiti jedinstvene odgovore. Također, parlament bi, ako se usvoji ovaj prijedlog, trebao pozdraviti usvajanje mehanizma koordinacije, no dodatno se ističe i problem borbe protiv korupcije, te neprovođenje odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Izražava žaljenje, zato što iskazana politička predanost borbi protiv korupcije nije polučila konkretne rezultate. Sa zabrinutošću napominje da fragmentiranost i slaba saradnja među agencijama smanjuje učinkovitost mjera za borbu protiv korupcije. Izražava žaljenje što se ne provodi veliki broj odluka Ustavnog suda, a ponajprije odluka o danu RS-a, koja je odbačena na referendumu održanom 25. septembra 2016. Ističe da je poštovanje vladavine prava i ustavnog okvira te zemlje od ključne važnosti za napredak na putu prema Evropskoj uniji. Novom rezolucijom o Bosni i Hercegovini, Evropski parlament bi uputio poziv vlastima Bosne i Hercegovine da povećaju borbu protiv radikalizacije, te da u nju uključe i druge dijelove društva, ali i da u procesu donošenja odluka na putu prema Evropskoj uniji više uključe građane. Evropski parlamentarci, a posebno oni iz Hrvatske, uložili su preko 200 amandmana na ovaj prijedlog rezolucije o Bosni i Hercegovini. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona na osnovu naredbe kantonalnog tužilaštva u Bihaću su nakon višegodišnje istrage u okviru akcije kodnog naziva Registrator uhapsili 13 osoba koje su bile ili jesu uposlenici javne ustanove službe za zapošljavanje Unsko-sanskog kantona Bihać. Jutro su pripadnici kantonalnog MUP-a Unsko-sanskog kantona, postupajući po nalogu kantonalnog tužilaštva u Bihaću u okviru akcije Registrator, lišili slobode 12 službenih osoba javne ustanove Služba za zapošljavanje Unsko-sanskog kantona i jednu službenu osobu kantonalne uprave za inspekcijske poslove zbog postojanja osnova sumnje da su počinili više krivičnih djela zloupotreba položaja ili ovlaštenje člana 383 stav 3 Krivičnog zakona Federacije. Nakon što su lišeni slobode, sumnjičeni su privedeni ovdje u prostorije kantonalnog MUP-a gdje se upravo vrši njihovo ispitivanje, a poslije čega će biti predani kantonalnom tužilaštvu, odnosno kantonalnom tužiocu, na dalje postupanje. Predsjednici SDP-a, DF-a i GS-a podnijeli su krivične prijave protiv odgovornih za angažiranje pripadnika Oružanih snaga Bosne i Hercegovine na ceremonijama koje su organizirane u Banja Luci povodom neustavnog dana RS-a.
Čelnici SDP-a, DF-a i GS-a podnijeli su krivičnu prijavu protiv osoba koje su odgovorne za zloupotrebu položaja, ovlaštenja i nesavjesnog rada u službi, a koje se dovode u vezu sa obilježavanjem neustavnog 9. januara. Spomenuta krivična prijava podnesena je protiv Mladena Ivanića, Marine Pendeš i njenih zamjenika Seada Jusića i Borisa Jerinića, Ante Jeleća, Mirka Tepšića i Senada Mašovića. Prikupljeni dokazi ukazuju da su spomenute osobe naredile, dozvolile ili nisu spriječile učešće dijela oružanih snaga Bosne i Hercegovine prilikom obilježavanja neustavnog dana RS-a. Smatra se da su navedene osobe ugrozile istrajnost oružanih snaga Bosne i Hercegovine, a samim time nanijeli štetu samoj državi. SDP, DF i GS su pozvali tužilaštvo Bosne i Hercegovine da bez ikakvog odlaganja uzme ovaj predmet u razmatranje, ali i pozvali druge političke lidere da djeluju na jednak način, ističući da je Bosna i Hercegovina zemlja u kojoj bi se trebala poštovati vladavina prava. Predsjednica Foruma za međunarodne odnose Evropskog pokreta u Srbiji Jelica Minić identificirala je korupciju koja je nedovoljna vladavina prava te kao ono što koči ulazak Srbije u Bosnu i Hercegovinu. Kao i Bosnu i Hercegovinu, tako i Evropsku uniju. Siromaštvo, nezaposlenost i korupcija su, prema riječima Jelice Minić, među najvećim problemima svih država regiona, ali kao glavnu kočnicu nemogućnosti konsolidacije regiona ističe politički faktor i odsustvo jasne organizacije. Istaknula je kako Zapad gleda na zemlje Balkana. Ono što smo otkrili jeste da u medijima na Zapadu, pa time automatski i kod šire publike, predstava o regionu je zapravo loša i dobre vesti kojih ima u regionu mi ne plasiramo dovoljno ka Evropskoj uniji. Građani naše zemlje imaju pozitivan stav prema Evropskoj uniji, kazala je Belma Ćemalović. Znači da smo postigli značajan napredak što se tiče reformske agende, da evo usvojen je mehanizam koordinacije, dobili smo i taj upitnik. Znači Bosna i Hercegovina jeste na nekom pravom putu. To možda se sporo odvija, što ne znači da naš krajnji cilj i dalje nije, znači ulazak u tu Evropsku uniju i da je narod najbitnije orijentisan prema tome kao i cijela regija. Cilj projekata ovakvih društvenih organizacija jeste lobiranje i zagovaranje interesa našeg regiona kako bi što prije postali dijelom Evropske unije, ali i shvatili privilegije članstva ove zajednice. A kineski naučnici su napravili značajan iskorak kada je u pitanju proizvodnja papira i mogućnost spašavanja pisane građe u budućnosti. Nakon dugogodišnjeg istraživanja napravili su papir koji je otporan na vatru i vodu, a na tržištu će se pojaviti uskoro. Kineski naučnici su otkrili novu formulu za proizvodnju papira koji je otporan na vatru i tečnost. List South China Morning Post javlja kako su naučnici s Instituta keramike u Šangaju proizveli papir otporan na utjecaj tečnosti i plamena. Naučnici su u strukturi papira dodali posebnu vrstu kalcija kojeg su izolirali iz životinjske kosti i zubne cakline, a taj element su nazvali hidroksiapatit. Nova vrsta papira je otporna na vatru i do 200 stepeni Celzijusa, kao i na kontakt s različitim vrstama tečnosti, poput vode, kafe, soka i sl. Vođa istraživačkog tima Zhu Yingyi je kazao da je i ranije postojao papir koji je otporan na tečnost ili na vatru, ali da je novi kineski papir prvi koji je otporan na sve te faktore. On je kazao da će novi papir biti pogodan za široku upotrebu, jer će tekst biti dugotrajno zaštićen na podlozi koja se može jednostavno čistiti vodom. Ova vrsta papira će biti pogodna i za važne dokumente koji će se lako moći stoljećima čuvati i bez specijalno opremljenih arhivskih prostorija. Ovaj izum će okončati eru kada su poplave i požari uništavali važnu historijsku građu, kazao je Zhu. Naučnici su na projektu radili od 2008. godine, a na tržištu će se naći u naredna 3 mjeseca. Početna cijena će biti nešto viša od cijene običnog papira u formatu A4, ali masovna proizvodnja će s vremenom donijeti i smanjene cijene. Toliko u večerašnjem Vjesniku, poštovani gledaoci. U nastavku, kao što znate, slijedi vanserijski program Face televizije, a mi smo sa vama ponovo sutra u 19 sati. Doviđenja.